13. međunarodni turnir prijateljstva Paraćin 2022. 15. i 16. avgust za decu od 7 do 12 godina. Učestvuju škole fudbala iz zemlje i regiona. Takmičenje će se održati na stadionu fudbalskog kluba Borac za 2011. i 2012. godište, na terenima hotela Koliba na Grzi za 2013. i 2014. godište i na mini pitch terenu sportsko-rekreativnog centra 7. juli za 2015. godište. 13. međunarodni turnir prijateljstva u organizaciji škole fudbala Vuk Paraćin. Čekamo vas! Hajde da se igramo fudbala!